Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske nastavlja da podmlađuje oprema i obučava policiju. Nabavljeno je 25 novih vozila koja će biti u službi tokom obavljanja svakodnevnih poslova svih organizacionih jedinica i policijskih uprava. Za opremanje policije vlada je u proteklom periodu izdvojila oko 150 miliona maraka. Ispred zgrade Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske novih 25 službenih vozila. Vozila će biti uručena svim policijskim upravama u Srpskoj. Vozila su sredstvo jedno od posebnih sestava rada Ministarstva unutrašnjih poslova. Neki od njihovih poslova se ne mogu ni obavljati bez službenih vozila, dakle koje će dobiti sve naše organizacije jedinice, sve policijske uprave i sve osnovne organizacije jedinice u sjedištu. Opredeljenje MUP-a je da u narednom periodu nastavi da ostvaruje svoje tri strateška cilja: opremanje, podmlađivanje i obuka policije. Posljednjih 5-6 godina vlada Republike Srpske izdvojila u opremanje ministarstva oko 150 miliona konvertibilnih maraka i uglavnom je to, evo, upravo ovog časa možda najaktuelnije. Imamo već podjelu redovne policijske uniforme i to je gotovo 11-12 miliona. Podsjeću samo na jedan sjajan projekat stacioniranih radara koji je također oko 12 miliona cijeli taj projekat. Ministarstvo unutrašnjih poslova ima više od 500 kadeta, od kojih je 200 završilo pripravnički staž. Zbog velikog interesovanja produžen je i konkurs za 26. klasu Policijske akademije. U odnosu na prethodne godine, ove godine upravo za ovaj poziv vlada veliko interesovanje žena.